Intervju 20. Gost predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović. Slažem se s vama i sa svim ću se složiti koji kažu ne može i ne smije se desiti da nemaju novorođenčad, jedinstveni matični broj, jer to je civilizacijska stvar. Niko od nas nema pravo da povuče bilo kakav potez koji je protiv građana u Bosni i Hercegovini. Ja lično mislim da je parlament trebao usvojiti prijedlog zakona kao što je i odluka. I ne bismo imali razloga za demonstraciju. Pogledajte britanskog ambasadora koji šeta u Bosni i Hercegovini i poziva narodnu demonstraciju. Intervju 20 u srijedu u 20 sati. Obavezno pogledajte.